Uz sve svoje župljane htio je biti i fra Tomislav Šanko, župnik župe Svetog Nikole Tavelića. O njemu smo već i vidjeli neke videe i fotografije koje su isto tako se već raspršale po društvenim mrežama. Jako mi je drago što ga mogu pozdraviti u našoj večerašnjoj emisiji. Hvaljen Isus i Marija i dobro nam došli. Hvaljen Isus i Marija, puno pozdrava. Evo, pročitat ću par rečenica koje je napisao netko od vaših župljana. Kaže, hrabri fra Tomislav Šanko je na Cvjetnicu sa presvetim blagoslovio svoje župljane u doba pandemije dok nema mise za narod. Bogu hvala da takvi svećenici još postoje i što je gospodin stvorio tako poniznog i odvažnog slugu Božjega. Ja vjerujem da, iako je ovo lijepo doista začuti, vi ste to napravili iz nekih drugih razloga. Pa normalno, osjetili smo evo kako je vrijeme evo kojem se nalazimo posebno i u našoj župi napravili smo jedan krizni tim, znači od najužih suradnika, evo makom ovo vrijeme malo mlađih, da su oni nisu toliko ugroženi, tj. Manji ne spadaju u tu ugroženu skupinu. I onda se to rodila takva jedna ideja gledajući taj naš narod i ljude u župi i zapravo nekako i pomalo i tu žalost neku ovo vrijeme. Da ih jednostavno poručimo da ih Bog nije ostavio sam. Jer nekako, evo, jučer smo na Cvjetnicu razmišljali onaj Isusov krik, Bože moj, zašto se ne ostavi. Evo, tako nekako čini mi se naši ljudi ovih dana se osjećaju pomalo i oni ostavljeni, zbunjeni i tako. Pa i mislim da je to bio jedan gest da se ljudima pokaže da je Bog blizu i da smo mi blizu na kraju, mi svećenici i da ih nismo pustili. Nekako, evo, i crkva da je tu, da se brine za njih. Kažem, kad Isus, evo, nisu mogli doći oni Isusu na neki način u crkvu, pa Isus došao njima. Vi ste se još zapravo dodatno potrudili i svojim ste župljanima dostavili pred kućne pragove i maslinove grančice. Da, evo, hvala Bogu, tu se odazvao jedan veliki broj isto naših volontera. Stvarno, evo, ja sam se iznenadio. Ujutro kad sam na više tih grupa poslao malo poruke da bi trebalo, pošto imamo 75 maslina oko naše crkve, onda smo, evo, to je bilo rezidba ovih dana i onda smo došli na tu ideju da bi bilo lijepo, pošto je bilo na neki način zabranjeno dijeliti masline, evo, direktno, da svežemo te masline u matiće, te kao svežnje, evo, i onda da ih podijelimo po ulazima iz grada. I stvarno, evo, ja sam se stvarno onako gano. Ja sam vidio u nedelju ujutro, došlo je tu 30, tako reći, mladi ljudi. Držali smo distancu, trudili smo se, izmolili smo jednu molitvu. I onda je svako svojim autom otišao u naselju i nosio. I kaže, ljudi su ih dočekivali, neki su imali osjećaj kao da ono ratno vrijeme, kada su se vojnici vraćali. Onako su ljudi čekali isto te maslinove grančice. I koliko to je taj jedan mali gest zapravo ljudima znači. Neki su i plakali. I stvarno, možda to ovako izgleda nešto, nekome to možda izgleda ovako nebitno, ali evo, ja sam se sam isto, moram priznati, isto malo postidio. Kad sam vidio kako ljudi to doživljavaju. Vjerujem da će to utjecati dakako na sve nas, ali i ovako na župljane, na odnose župljana i njihovih župnika, pa tako onda i u vašoj župi u budućnosti. Pa nadam se, ovo je vrijeme kad stalno nas pozivaju na solidarnost, na blizinu. Mislim da je, evo, kao što je vaš ugovornik rekao, jako bitno da ovo vrijeme iskoristimo najbolje što možemo i da je to vrijeme milosti. Milosti kad možda na jedan drugi način čovjek pronađe snagu u sebi i neke prioritete koji su bitni i za neke vrijednosti koje ostaje za vječnost. Hvala vam najljepša na vašem vremenu i na javljanju u našu emisiju. Hvala vam. S Bogom.